sve što vas interesuje na jednom mestu. Vaša dnevna doza. Prijavite se. Potpredsjednik vlade i ministar unutrašnjih poslova Hrvatske, Davor Božinović, potvrdio je da je u bolnici preminula još jedna osoba, kao i da je sada broj umrlih u stravičnom saobraćaju nesreći koja se dogodila rano jutros 12. Autobus je išao iz mesta u blizini Varšave. Prema nekim informacijama radi se o grupi koja je planirala da ide na hodočašće u Međugorje, rekao je Božinović i izrazio saučešće porodicama stradalih. Predstavnici Poljske ambasade iz Zagreba idu na mjesto teške nesreće, rekli su u hrvatskim medijima iz Poljskog ministarstva spoljnih poslova. Poljski premijer potvrdio je da su u autobusu bili hodočasnici koji su išli u Međugorje.